Internacionalna škola Arkadija Akademija je prva akreditovana Kembridžova osnovna škola u Crnoj Gori. Nalazi se u Tivtu, dok je otvaranje nove škole u Podgorici planirano za septembar naredne godine. Novu školu u Podgorici možete posjetiti 17. decembra, kada će u svojim novim prostorijama na Marzi imati dan otvorenih vrata. Naš gost ima više detalja. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Hvala puno, Iris, na tako lijepoj najavi. Jeste, eto, zemlje Evrope pa i zemlje regiona su odavno uvažile Cambridgeov program za osnovnu školu. Arkadija Akademija je prva akreditovana Cambridgeova osnovna škola u zemlji. I taj model jednostavno je nešto novo i nešto što se nadam da će lijepo biti prihvaćeno i od naše javnosti. Kao što ste rekli, škola u Tivtu već uspješno radi, a u Podgorici će se otvoriti u septembru 2015. godine. Koliko ima polaznika škola u Tivtu? Škola u Tivtu ima nešto preko 35 polaznika. I kakav je to program? Pa program je, dakle, dosta ljudi u Crnoj Gori zna da Cambridge ima taj program za engleski kao strani jezik, ali malo ljudi je upućeno da postoji taj program za osnovnu školu. Cambridgeove diplome su priznate u cijelom svijetu. Jednostavno, đak poslije završetka osnovne škole ili gimnazije koju također planiramo da otvorimo u Podgorici, ima mogućnost da upiše na prestižnije svjetske univerzitete. E sad, zašto je Cambridgeov program dobar? Nije to zato što je to ime Cambridge pa je poznato, već jednostavno taj program djeci pruža mogućnost da u sebi usade funkcionalno znanje. Dakle, to je ono znanje koje se ne dobija klasičnim bubanjem, da se tako izrazim, već znanje koje ostaje i koje im pruža mogućnost da to isto znanje iskoriste kroz dalji život. Pa djeca postaju inovativna, osmišljena, samouvjerena, jednostavno spremna na sve ono što ih čeka u daljem životu. Koliko se razlikuje od, da kažem, obične osnovne škole, ove ustaljene? Šta se uči u tim školama? Dosta je sličan plan i program, samo što se sprovodi na drugi način. Dakle, mi radimo u dosta malim grupama, gdje jednostavno nastavnik ima tu privilegiju da kažem da odmah vidi šta nekom fali. Dakle, ukoliko dijete, da pođemo od banalnog primjera, pogrešno piše slovo, u učionicama gdje je 35 đaka to je teško primijetiti, dok u učionicama gdje je 6, 7, to se odmah vidi i odmah može da se djeluje i da se obavijesti roditelj. Što se samog plana i programa tiče, dosta radimo integrisani model, pa recimo za predmete istorije i geografije koristimo i lokalnu istoriju i geografiju, pa djeca ne uče toliko o kraljici Elizabeti, već pomalo i o Njegošu, vodimo ih na Lovćeni, pravimo razne i lijepe ekskurzije. Da li imamo predstavnika na nekom univerzitetu? Za sada ne, ali imamo veoma razgranatu saradnju sa školama iz regiona. Tako recimo da neki naši prošli, dakle, đaci već sada pohađaju školu Ruđer Bošković u Beogradu, a moramo da se pohvalimo da će jedna naša učenica od sljedeće godine studirati u Engleskoj. I šta možemo da očekujemo od škole u Podgorici? Dani otvorenih vrata su, kako smo rekli, 17. decembra. 17. da, u našim novim prostorijama na Marezi. I roditelji će imati priliku da vide kako je škola osmišljena, da pogledaju prostorije, da porazgovaraju sa nastavnicima koji već rade u Tivtu. Šta možemo očekivati? Možemo očekivati da će konačno i Podgorica dobiti školu iz koje će djeca moći da dobiju kartu za svijet raznih mogućnosti. Da li ostavljamo za taj dan ili ćemo sada saznati koji su uslovi studiranja, da kažem? Uslovi su znanje engleskog jezika, dakle, koje ne mora biti perfektno. Za starije razrede, recimo za 5. i 6. razred, tražimo malo veći nivo. O tome mogu roditelji dobiti više informacija samog tog dana. Što se tiče ostalih uslova, dakle, to je osnovna dokumentacija i to je to. Kada je upis? Koliko se može prijaviti? Već krećemo, dakle, od decembra sa upisom. On će trajati do februara. Koliko se može prijaviti? Dakle, mi očekujemo nekih 20 mališana koji će pohađati školu od septembra. Mi ćemo svakako to ispratiti. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam.